يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلاة وسلاما على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte drugačije umirati osim kao pravi muslimani. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. O vjernici, bojte se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je za sutra pripremio. I bojte se Allaha jer doista je Allah obavješten onome što vi radite. Ja ejuhan nasu taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida. O ljudi, bojte se gospodara vaše koji vas je od jednog čovjeka stvorio. Wa khalaqa minha zawjaha. I od njega njegovu drugu stvorio. وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. I od njih dvoje mnoge ljude i žene po zemlji razasuo. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ. I bojte se Allaha čim imenom jedni druge molite i rodbinske veze nikako ne kidajte. إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. Ta Allah doista nad vama bdi. Zahvalimo Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam donosimo na Allahovog miljenika, posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede put Islama do sudnjega dana. Amin ja rabbel alamin. Ad-dinu yusr, vjera je lahka, kaže Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jesiru wala tu'asiru, olakšavajte, nemojte otežavati. Ubeširu wala tunafiru, i obradujte, nemojte rastuživati. Wakunu ibadallahi ihvanan, i budite iskreni Allahovi robovi i braća. Opće je poznato, braćo, da je Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam imao dvije metode, dva načina pozivanja ljudi u islam. At-tarhib, zastrašivanje, spominjanje ajeta, hadisa o džehennemu, o kazni i tako dalje. At-targhib, obveseljivanje ili poticaj, spominjanje ajeta i hadisa, predaja koje govore o džennetu, ljepotama i svemu onome što je lijepo i lahko za implementaciju u našoj lijepoj vjeri. Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preferirao ovo drugo, da ljude obraduje, i savjetovao ashabima da obraduju jednog čovjeka, da obraduju porodicu, da unesu radost u porodicu. Dakle, to je obligatna obaveza koja nam zadužuje Allah dželle šanuhu u Kur'anu, a i Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mnogim hadisima. Nisu mu date dvije stvari da bira, a da nije izabrao onu lakšu ako nije bila na uštrb šerijeta. I zato svaki propis, svako od nas može da prokomentariše, protumači, pojasni na jedan od ova dva načina. Doći će čovjek, ne klanja. Vi ga poznajete, razgovarate sa njim. Jedna je situacija kad mu odmah kažete ne klanjaš 5 vakat namaza, ne klanjaš
sabahijaciju, a to je svojstvo munafika, ne klanjaš namaz, ti ćeš u džehennemsku vatru. Dođe čovjek, poželi se, nauzubillah, počinio blud. I ovaj ga odmah dočeka, kaže, ja sam pročitao hadis Božije poslanika, onaj koji počini blud, kaže, u džehennemu će ga okačiti za njegov spolni organ i visit će na dnu džehennema. Pozove čovjek jednog starog efendiju, to se ovdje kod nas desilo, da mu razgajreti hanumu koju je brat preselio, poginuo u saobraćajnoj nesreći. I odmah poslije dženaze on je vodi kod starog efendije, ona sva uplakana, tužna, a efendija kaže, kad je preselio, brat kaže, evo, malo prije bile dženaze. E, sestro moja, sad je on u kaburu, uhvatila ga dvojica meleka, jedan ga, kaže, čvrsto drži, drugi maljom bije. Ona pada u nesvijest. Svaku od ovih situacija koje sam spomenuo može na mnogo lepši način, na način koji je preferirao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se pojasni. Da ti preneseš svoje emocije sa namaza koje obavljaš. Da kažeš, brate, ja kad ne klanjam sabah namaz, ja ne računam da taj dan živim. Ja ne računam da je taj dan moj. Tu slast koju ja osjetim u namazu, nikad je nikome ne bi za ništa dao. Da prenezeš malo svojih emocija. Brate, sve svoje probleme koje imaš, ne možeš i nikom predočiti osim Allahu Đelešanu, u namazu. Ako predočiš prijatelju, rastužit ćeš ga. Ako i predočiš neprijatelju, koji ti zavidi, ti ćeš ga samo nasladiti zato što imaš veliki problema. Ne, Allahu Đelešanu, u namazu. U namazu je radost oka mog, u namazu je ljepota. Te emocije prenesite ljudima kada govorite o namazu. Kada su pitali jednog od velikih islamskih učenjaka kakav je stav, kakav je propis prema čovjeku koji ne klanja. Kaže, stav prema propis prema čovjeku koji ne klanja jeste da ga uzmeš za ruku i da ga odveš u džamiju. Da uzmeš za ruku i da postavi pitanje drugačije. Šta si ti uradio da on krene u džamiju? Koliko si ti, što mi kažemo, ah, učinio, koliko si ti dao doprinosa da on krene u džamiju, da on krene da klanja? Jesi mu ti imao snage da mu predočiš tvoj lezet u namazu? I za sve ostalo, i za sve ostalo, gdje je teoba? Čovjek počini blud. Šta je sa teobom? Božji poslanik sada kaže za majze, za gamidiju koji su počinili blud, vidi im zbog njihove iskrene teobe da se šeću po džennetu. Zašto ne koristimo metod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da unesemo radost? Tebessumuke fi vejhi ahika sadaka, da se nasmiješ svom bratu muslimanu. Da ga dočekaš sa osmijehom, to ti je sadaka. Ne da mu se podsmijevaš, nego da mu se nasmiješ. Da ga razveseliš. Ovo je vrijeme puno frustracija. Kada su ljudi u velikim krizama, ekonomska, psihološka, socijalna, treba unijeti radost, treba čovjeka razgajretiti. Omer ibn Khattab, radijallahu anhu, poznato im je, smjenjivo se sjedim od Ansarija, jedan dan ode Omer kod Božijeg poslanika u Medinu, a njegov drug Ansarija mu čuva stoku. I tako su se smjenjivali. I jednom večer okasni ovaj Ansarija. Omer ibn Khattab zaspao, sam ga je oborio, negdje poslije ponoći ovaj Jatruhul Bab kuca na vrata. Omere, nešto se strašno desilo u Medini. Šta je bilo? Kaže, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem razveo sve svoje žene. Omer ibn Khattab nije mogao da čeka, nego na sabah namaz ode u poslaniku u džamiju sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanja farz i odmah kaže, ode u svoju sobu sam. Ne želi s nikim da razgovara. Čuvar ispred sobe Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne dozvoljava nikome da uđe i kaže Omer ibn Khattab čuvaru, kaže, traži izun Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, reci Omer želi da uđe. Ulazi čuvar, pita Božijeg poslanika, sa Božijeg poslanika spustio glavu, ništa ne odgovara. I tako tri puta traži izun, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa ne odgovara. I krene Omer ibn Khattab onako tužan,
potišten, kad čuvar ga zove, dozvolio ti je Rasulullah sallam da uđeš. I on uđe, nazove selam Božji poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio selam, ne diže glavu. Subhanallah, težak trenutak. Božji poslanik jako tužan. Kako ga Omer ibn Hatab je dobro poznavao Božji poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I iskoristi priliku u toj situaciji da ispriča jednu onako ne znam šaljivu situaciju. Čisto da bi razgalio srce Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ja Rasulullah, dok smo bili u Mekki, kaže, ako nas ne bi žena poslušala, a Božji poslanik sam tu bio zavjetovao se da neće prilaziti nijednoj od svojih žena mjesec dana zato što su neke od njih tražile i metka koji Božji poslanik sam nije mogao priuštiti. I kaže Omer ibn Hatab, dok smo bili u Mekki, kaže, ako nas žena ne bi poslušala, kaže, mi bismo joj šiju, vrat bi se uvrnuli. Kaže, Mekelije su. A da, kad smo došli u Medinu, kaže, vallahi, ako čovjek ne posluša ženu, kaže njemu žena i kaže u stanju da mu onaj vrat uvrne. I Božji poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, podiže glavu i nasmija se. Nasmija se Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. I to ga razgaliti. Ovdje vidimo koliko je bitno da čovjek koristi ovu metodu da dobro prije svega poznaje svog brata, da zna šta ga može razveseliti i da u teškim trenucima koji, kažem, ima puno, da ga razveseliš, razgajretiš. Isto kao kad je došao Džibril alejhi selam Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, prenesi selame Ebu Bekru i reci mu da je Allah zadovoljan sa njim. Subhanallah. I Božji poslanik sam prenese selame i kaže, o Ebu Bekr, jesi li ti zadovoljan sa gospodarom? Kaže, ja Rasulullah, kako neću biti zadovoljan, Allah mi je ovoliko blagodati podario. A ja mu, kaže, tokom dane i noći seždu činim. Kako neću biti? I Allah Đelešanu objavi ajete, radujallahu anhum wa radu'an. Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa Allahom Đelešanu. Dakle, koristimo ove metode da unesemo radost u srcima naše braće. Da kad nas brat vidi, da prosto ga podsjetimo svojim izgledom, svojim ponašanjem, svojom nasmijanošću na džennet, na ljepote, a ne odmah kaže, kad vidim onoga, ovo mi samo o džehennemu priča. Ništa drugo, samo o džehennemu, svaka druga džehennem. Subhanallah, počeli su ljudi da određuju ko će u džennet, ko će u džehennem. A mi smo nahnu du'at, lasna kudat. Mi smo ti koji pozivamo, a nismo oni koji određujemo gdje će ko. I zato ljudi su svjesni, džematlije se upuštaju u to da izmišljaju kazne na ahiretu u džehennemu za nekoga koji čini kakav prijestup. Pa kaže, čuo sam čovjeka, puši cigarete i kaže, jadni ti u džehennemu, kaže vrelo gvožđe ćeš pušiti. Vrelo gvožđe ima da pušiš. Otkud ti, subhanallah? Nigdje se to ona ne spominje. Ima mnogo lepših načina, pristupa kako da pojasniš da je cigareta haram. Mnogo lepših načina i da onaj čovjeku kroz određene primjere pokažeš i dokažeš da treba to da ostavi. Dakle, ovo je oporuka od Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je olakšavao čak i u šerijetu. Molio bi Allaha Đelešanu da olakša njegovom ummetu. Pa se prenosi u vjerodostojnoj predaji od Ibn Burejde, a on od svog oca, da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kuntu nahejtukum an thalathin, bio sam vam zabranio tri stvari, fala ubali an ta'tuhunne, kaže, sada ne marim da ih radite, odnosno sada su vam dozvoljene.
sada svom dozvoli, jer je Božji poslanik sada molio Allaha Đelešanu da određene stvari koje su bile zabranjene, a pretpostavljao je da njegov umet ne može izdržati to, da Allah Đelešanu to dozvoli. Kaže, kuntu nehejtukum an zijaratil kuburi, faqad udhina li Muhammedin fi zijarati kabri ummihi. Bio sam vam zabranio posjećivanje mezarja. Bio sam zabranio da posjećujete mezare, groblja. I dozvoljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da posjeti mezar svoje majke. Sada posjećujte, fe innaha tudhakkirukum bil ahire, zato što vas to posjećivanje mezarja podsjeća na ahiret. Fa kuntu nahaytukum, bio sam vam zabranio, an lahmin adahi fauqa thalath, kaže, bio sam vam zabranio kurbansko meso više od tri dana. Šta to znači? U početku kurbansko meso se moglo konzumirati samo tri dana kurban bajram. Poslije toga je zabranjeno. A ono što si pojeo za tri dana, to je to. Poslije toga je zabranjeno bilo konzumirati kurbansko meso. Pa vam sada dozvoljavam, fekulu, pa jedite, wadahiru, i skladištite. Iako tad nije imalo zamrzivača, friždara, imali su ashabi način kako u kamenim nastambama da skladište meso. Dozvoljeno je i po nekoliko mjeseci bi skladištili meso i jeli. Zamislite sada u ovom našem 21. stoljeću da je ovaj propis. Koliko bi se mesa moralo baciti, subhanallah. Allahova mudrost i Allahova volja. وَكُنْتُ نَهَيْتُكُمْ عَنْ شُرْبِ النَّبِيذِ, bio sam vam zabranio da pijete piće koje se naziva u arapskom jeziku النَّبِيذ. نَبِيذ je, kažu lingvističari, piće nakiselo koje se spravlja od nekoliko vrsta voća. To sam vam bio zabranio, sada vam dozvoljavam, ali vam je zabranjen alkohol. Dakle, i u šerijetu, Božji poslanik s.a.v. ondje gdje je mogao, na osnovu izuna Allaha Đelešanu, on bi dozvolio neke stvari. Tri propise, tri stvari, tri osobine, kad ljudi ne bi imali, svi bi bili karakterni i dobri. La saluhan nas, ovo je hadis kojeg prenosi Ebu Darda i on je vjerodostojan. I kaže, tri svojstva, ako ne bi ljudi posjedovali, kaže, svi bi bili dobri. Hevan mutebi'un, kaže, strasti koje slijede. Da nije ti strasti koje čovjek slijedi, bili bi svi ljudi dobri. Wa shuhun muta'un, i kaže, prevelika škrtost. I na kraju kaže, wa i'đabu kulli dhi ra'in bi ra'ihi, i kaže, samodopadanje, odnosno da čovjeku se samo sviđa njegovo mišljenje. Čovjeku se samo sviđa i dopada njegovo mišljenje. Danas je to vrijeme nastupilo. Kriza autoriteta. Ako mu ne govoriš kako njemu odgovara, gotovo je. Kafir i tagut. A on po svom nahođenju, onako kako njemu odgovara. Nagoveštaj Božji poslanike, ovog našeg vremena u kojem sada živim. Sallallahu alihi wasallam. Dakle, koristimo lijepe metode da bismo pridobili srca vjernika, da predočiš čovjeku koji nije u ibadetu, da mu kažeš koja je ljepota biti u ibadetu. Pa, brate, ako klanjaš 5 vakata namaza, pa još dodaš koju na filu, pa te Allah zavoli, pa naredi stanovnicima nebesa da te zavole, zamisli da ti Allah spominje tvoje ime, kada bi ljudi čuli, imali mogućnosti da čuju kako mu Allah izgovara njegovo ime, da ga voli, i kada bi čuli škripu meleka koji zapisuju njegovo ime, kaže, od radosti bi preselili. Od radosti bi im srce prepuklo. To pričajmo ljudima, da zavole Allaha Đelešanu. Allah Đelešanu je jedan jedini. Od čovjeka, od stvorenja, kad se plašiš, što se više plašiš, bježiš od njega. A što se više plašiš Allah Đelešanu, ti si mu bliži.
razvijajmo ljubav kod ljudi prema Allahu Đelešanu i prema Božjem poslaniku sallallahu alaihi wasallam, koji je olakšavao. Za svaki propis ima olakšica. Savršenost Allahovog Đelešanu zakona. Imaš vodu, uzmeš abdes. Nemaš vodu, temu. Na putu si, teško ti, skraćuješ namaz. Na putu si, ne postiš. I tako dalje. Dakle, Allah Đelešanu olakšava. Jesiru wala tuasiru. Ko smo mi onda da otežavamo ljudima? Olakšavajmo i unosimo radost u srcima. Allah Đelešanu će nas zato nagraditi, inšallah. Allah Đelešanu će nas zato dati nagradu. Nagradu ako ljudima budemo olakšavali u okviru šerijata, ako im budemo na najlepši mogući način predočavali propise i ako budemo voljeli ljude, onda će nas i oni uz Allahu Đelešanu pomoći. Hasan al-Basri kaže, kada su mu rekli zašto ne činiš dovu, zašto ne izazoveš prokletstvo, Allah, ti si dobar čovjek prema ovom zalimu koji ti zulum čini. Prema zalimu koji ti očigledno zulum čini. A čovjeku, vjerniku je dato na ovom svijetu. Dato mu je na ovom svijetu. Mazlumu, onome kojem se nepravda čini. Date su mu tri mogućnosti. Prva mogućnost. Da izaziva prokletstvo na tog čovjeka koji mu zulum čini. Da mu Allah Đelešanu spusti kaznu još na dunjalku. To je njegovo pravo. Pravo mazluma da traži od Allaha Đelešanuhu da zalima kazni još na dunjalu. Ali na ahiretu nema kazne. Onda na ahiretu ispunio si bonus. Nemaš više pravo na ahiretu. Drugo, da ne tražiš da ga Allah kazni na dunjaluku, nego da tražiš obračun na ahiretu. I treće, što je najlepše i što možeš, za što možeš najviše prikupiti sevapa, jeste da oprostiš. Da oprosti. Zato kaže Hasan al-Basri prelijepu izreku. Prelijepu izreku. Za čovjeka koji mu zulum čini, kaže, dovoljno je njemu što je zalim. Dovoljno mu je muke što je nasilnik. Dovoljno mu je tegobe što je zalim. Ništa mu više ne treba. Pa kad smo govorili ovaj tegovara, onaj tegovara, kaže, alhamdulillah, skida mi grijehe koji je puno. Dakle, zašto na takav način ne gledamo na stvari? Molim Allaha Đelešanu da nam da snage i znanja da ovu našu lijepu, lahku vjeru na lijep i lak način predočimo ljudima, da je razumiju i da je prihvate. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nam ukabuli i vadete, da ujedini naše safove, da se smiluje umrlim. Molim Allaha Đelešanu, kad spomenu umrle, nekad i nečija smrt i način smrti čovjeka nekako razgajreti i unese mu radost, subhanallah. Danas sa obližne džamije, dok sam pripremao hudbu, čujem, kaže, na ahiret preselio. Taj spomeni ime. Kaže, dženaza će se obaviti u poslanikovoj džamiji sa kindije namaza. Naš čovjek preselio. Ne znam ko je. Dženaza će se obaviti u poslanikovoj džamiji sa kindije namaza. Prelijepo. Subhanallah, Allah mu dao mogućnost, Allah ga nagradio da u poslanikovoj džamiji se danas klanja onaj njemu dženaza. Nekada i nečija smrt čovjeka, kad je čovjek mubarek i kad je hajr. A nekada život čovjeka i da 100 godina živi, samo šer se vidi. Molim Allaha Đelešanu da podari svaki hajr vama i vašim porodicama. Molim Allaha Đelešanu da uputi naš evlad na pravi put, da nas učvrsti na pravi put i da nam se smiluje i da nam podari dženetske perivoje u društvu vjerovjesnika, šehida, dobri, iskreni Allahovi robove, u hasuna, u lajka, rafika, a divno li je to društvo. Ala inna ahsana kalam, u ablagan nizam, kalam Allahi l-melik l-aziz l-allam, kema kala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazmi l-kalam, wa idha kuri al-Qur'an, fastami'u lahu mansitu l-allam kuturhamu. قالوا أما بيضت أوجهنا كذا أعمالنا فصلت في الميزان وكذا قد